Dove stanno le occhie? Dove stanno le occhie? A volte il gaggio si fa prava, 150 300 di un letto qui, stiamo usando i tempi, e poi ti siamo ti fondo. Znate vi dobro zašto? Svi, sve vi dobro znate. Hvala vam, hvala. Sve vi dobro znate. Samo Parića, hvala vam. Evo, učite dobro. Učite dobro. Hitlerovi suradnici su završili na vješalima. Imamo znanstvenike, znamo, imamo ljudi. Vjerujemo u suočavanje. Gdje je suočavanje? Vi ih demantirajte da nije tako kako oni kažu i mi ćemo vjerovati. Oni su vaša mi znanstvenike koji su... Pazite, znači mi znanstvenike koji su... Znači mi znanstvenike koji su...